Ljajićevo je naselje u opštini Sombor u Zapadno-Bačkom upravnom okrugu. Od Sombora je udaljeno 13 kilometara. Prema poslednjem popisu, Ljajićevo je imalo 6.000 stanovnika sa oko 1.800 domaćinstava. Većinsko stanovništvo u Ljajićevu čine Srbi, a zbog plodnog zemljišta, poljoprivreda je najvažnija privredna grana. Nemci su na ovim prostorima živeli do perioda nakon Drugog svetskog rata kada je počelo njihovo iseljavanje. 1948. počinje kolonizacija stanovništva iz Like, sa Korduna i Banije. 1949. selo je dobilo naziv Ljajićevo po narodnom heroju Milošu Ljajiću, poreklom sa Korduna. Tradicija, običaji i način života doseljenog naroda i danas se neguje u Ljajićevu. Počeci školstva u mestu vezani su za podizanje prve crkve i osnivanje parohije 1767. u okviru koje je bila organizovana i nastava za decu. Nagli porast stanovništva krajem 19. i početkom 20. veka dovodi ponovo u prvi plan problem nedostatka prostora za organizovanje nastave, pa tadašnje seoske vođe odlučuju da se izgradi nova zgrada škole. Građenje počinje 1910. a završava 1911. godine. Tadašnju novu zgradu mi danas zovemo stara zgrada škole. Zgrada je u vreme kada je izgrađena bila jedna od najkvalitetnijih građevina u mestu, sa 7 velikih učionica koje su se grejale kaljevim pećima, a pružale su mogućnost organizovanja celokupne nastave u tadašnjem osnovnom obrazovanju. Posle Drugog svetskog rata, tačnije 1946. škola je imala 960 učenika sa 18 odeljenja i 9 učitelja. Zahvaljujući zalaganju prosvetnih radnika, u tom periodu opismenjeno je 460 lica, dece i odraslih. 1947. godine školu je pohađalo 1368 učenika, što je i najveći broj učenika od začetka škole. 1948. godine osmogodišnje obrazovanje postaje obavezno za svu decu. Odlukom o spajanju osnovne škole, koja je obuhvatala prva 4 razreda, i niže gimnazije formirana je takozvana osmoljetka, koja je 2. augusta 1950. dobila naziv Osnovna škola Nikola Tesla, po našem velikom naučniku koji sam vodi poreklo iz krajeva odakle su doseljeni tadašnji stanovnici Ljajićeva. 1960. godine odlukom mesne i opštinske vlasti sagrađena je nova školska zgrada u kojoj se danas održava razredna nastava. Sagrađeno je 8 novih učionica i fiskulturna sala. Škola je tada imala 900 učenika, a od tog perioda postoji tendencija stalnog opadanja broja učenika. 1977. godine u školi je bilo 587 učenika. Danas u školi ima 360 učenika raspoređenih u 16 odeljenja. Navedena nastojanja škole svake godine vidljiva su i u rezultatima učenika, kako u redovnoj nastavi, kroz njihov opšti uspeh, tako i kroz uspehe u raznim takmičenjima u oblasti nauke i sporta.